Evropska komisija sutra će objaviti nikada pozitivniji izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Izvještaj će, saznajemo, prvi put sadržavati i konkretne preporuke vlastima u Bosni i Hercegovini za naredni period. Bosna i Hercegovina se prvi put u proteklih nekoliko godina približava Evropskoj uniji. Kategoričan je prvi čovjek Unije u Bosni i Hercegovini. Pravi put se ogleda kroz ispunjavanje planova iz reformskog programa. Nadalje, Bosna i Hercegovina je konačno krenula da sustiže svoje susjede iz okruženja, što, ja vjerujem, će biti odraženo i u ovogodišnjem izvještaju o napretku za Bosnu i Hercegovinu. Još puno posla je ostalo da se uradi, istakao je Wigemark, a prije svega u oblasti vladavine prava. Upravo to polje, saznajemo, bit će najlošije ocijenjen segment izvještaja. Konkretne preporuke očekuju se u oblastima statistike te javnih nabavki. Od Evropske unije očekuje da će ona vrlo jasno indicirati pravac u kojem se treba ići, kakve zakonske projekte, na koji način, da se jasno zna koji su to zakon, da bi se onemogućila zloupotreba. I analitičari očekuju mnogo bolji od dosadašnjih izvještaja. Pokazat će, tvrde, da Bosna i Hercegovina pravi mnogo ozbiljnije korake ka Evropskoj uniji. Mislim da je realno da se očekuje u oblasti prije svega ekonomije, dakle da tu ima nekih pomaka koje se mogu procijeniti da je tu napredak. Isto tako mislim da i u okvirima same demokratije i političkog dijaloga moguće da se politički inicira bolja ocjena. U svakom slučaju da je situacija u Bosni i Hercegovini kroz vizuru Evropske unije bolja nego što je bila. Ono što međutim u svemu tome na neki način zbunjuje, ne bih rekao brine, je činjenica da suštinske promjene u Bosni i Hercegovini, barem sa pozicije nas građana, teško da ima. Mislim da je razlog ne toliko u pomjeranju procesa u Bosni i Hercegovini, jer ja ih lično ne vidim baš u takvom obimu napretka, ali mislim više zbog obrazloženja koje su predvode Federica Mogherini i Johannes Hahn da je reformska agenda početak procesa reformi i transformacija u Bosni i Hercegovini koje bi trebale da donesu neki rezultat. Evropska unija je na neki način sama otkočila procese koje je sama i blokirala svojim kriterijima, navodi Huskić. Bosansko-hercegovačke političke elite nisu suštinski promijenile način na koji se politika u Bosni i Hercegovini vodi, već je došlo do promjene pristupnog okvira od strane Evropske unije i onda sada u skladu s tim Bosna i Hercegovina navodno pravi određen progres u tom smislu. Ono što inače boljka balkanskih društava Bosne i Hercegovine posebno, to je ta sporost u sprovođenju onoga što se dogovori. Izvještaj treba uzeti kao ozbiljan putokaz pravca kojim treba ići, zajednička je ocjena. Da je prikazani napredak ozbiljno shvaćen, govore i najave državnih dužnosnika da bi naša zemlja do kraja ove godine trebala podnijeti kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji.